Evanđelje po Mateju 27. glava. Isus pred Pilatom. A kada svanu, dogovoriše se svi prvosveštenici i narodne starešine protiv Isusa da ga ubiju. I svezaše ga, odvedoše i predadoše namesniku Pilatu. Tada Juda, koji ga izdade, videvši da su ga osudili, pokaja se i vrati 30 srebrnika prvosveštenicima i starešinama govoreći: greših što izdadoh nevinu krv. A oni mu rekoše: šta se to nas tiče? To je tvoja briga. Tada baci srebrnike u hram, udalji se, ode i obesi se. A prvo sveštenici uzeše srebrnike i rekoše: ne valja ih metnuti u hramovnu blagajnu, jer su plata za krv. Nego se dogovoriše, te kupiše za njih lončarevu njivu za groblje strancima. Zato se ona njiva do danas zove krvna njiva. Tada se ispuni što je rekao prorok Jeremija. I uzeše 30 srebrnika cenu procenjenoga, koga proceniše sinovi Izraeljevi, i dadoše ih za lončarevu njivu, kako mi naredi Gospod. A kada Isusa postaviše pred namesnika, zapita ga namesnik: jesi li ti judejski car? A Isus reče: ti kažeš. I kad ga optuživahu prvosveštenici i starešine, ništa ne odgovori. Tada mu reče Pilat: zar ne čuješ šta sve svedoče protiv tebe? I ne odgovori mu ni na jednu reč, tako da se namesnik veoma čudio. A o prazniku namesnik je obično oslobađao narodu jednoga sužnja koga su hteli. Tada su imali poznatoga sužnja koji se zvao Varava. I kada se okupiše, reče im Pilat: koga hoćete da vam oslobodim, Varavu ili Isusa koji se zove Hristos? Jer je znao da su ga predali iz zavisti. A kada je sedeo na sudijskoj stolici, poruči mu njegova žena: nemoj se ti ništa mešati u stvar onog pravednika, jer sam danas u snu mnogo prepatila zbog njega. Ali prvosveštenici i starešine nagovoriše narod da zatraže Varavu, a Isusa da pogube. A namesnik im se obrati i reče: kojega od ove dvojice hoćete da vam oslobodim? Oni rekoše: Varavu. Reče im Pilat: a šta da uradim sa Isusom koji se zove Hristos? Svi rekoše da raspet bude. A on reče: kakvo je zlo učinio? Ali oni još više vihahu govoreći: neka raspet bude. A Pilat, videvši da ništa ne pomaže, nego buka sve veća biva, uze vodu, pa opra ruke pred narodom i reče: ja nisam kriv u krvi ovoga pravednika, vi ćete se brinuti. Odgovori sav narod i reče: krv njegova na nas i našu decu. Tada im pusti Varavu, a Isusa i šiba i predade da ga raspnu. Tada namesnikovi vojnici povedoše Isusa u pretorijum i skupiše oko njega celu četu. Svukoše ga i ogrneše mu crvenu kabanicu, opletoše venac od trnja, te mu staviše na glavu i trsku u njegovu desnu ruku, pa kleknuše pred njim i narugaše mu se govoreći: zdravo, judejski care, i pljunuše na njega, uzeše trsku i udarahu ga po glavi. I kad mu se narugaše, svukoše s njega kabanicu i obukoše ga u njegove haljine, pa ga odvedoše da ga raspnu. Raspeće.
I izlazeći nađoše čovjeka iz Kirine po imenu Simona, ovoga nateraše da mu ponese krst. I kad su došli na mesto koje se zove Golgota, što znači mesto lubanja, dadoše mu da pije vino pomešano sa žuči i okusivši nehtede da pije. A kada ga raspeše, podeliše njegove haljine bacajući kocku i sedeći čuvahu ga onde. I staviše mu više glave njegovu krivicu napisanu: ovo je Isus, judejski car. Tada raspeše s njim dva razbojnika, jednoga s desne, a drugoga s leve strane. A prolaznici su ga grdili mašući svojim glavama i govoreći: ti što rušiš hram i za tri dana ga sagrađuješ, spasi samoga sebe, ako si sin Božiji, siđi s krsta. Isto tako su govorili prvosveštenici zajedno sa književnicima i starešinama i smevajući mu se: druge je spasao, sebe ne može da spase. Car je Izraeljev, neka siđe sad s krsta, pa ćemo verovati u njega. Uzdao se u Boga, neka ga sad izbavi, ako ga želi, jer reče: Božji sam sin. A isto tako ga vređahu i razbojnici raspeti s njim. A od šestoga do devetoga časa bi tama po svojoj zemlji. Oko devetoga časa pak povika Isus veoma glasno: ili, ili, lema savahtani, to znači: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? A neki od onih što su onde stajali čuvši to rekoše: ovaj zove Iliju. I odmah jedan od njih otrča, uze sunđer, natopi ga octom, natače na trsku i davaše mu da pije. A ostali rekoše: ostavi da vidimo da li će doći Ilija da ga spase. A Isus opet povika glasno i izdahnu. I gle, zavesa u hramu rascepi se na dvoje, od gore do dole, i zemlja se zatrese, i stene se raspadoše, i grobovi se otvoriše, te vaskrsnuše mnoga tela umrlih svetaca, i izišavši iz grobova, posle njegova vaskrsenja, uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. A kapetan i koji s njim čuvahu Isusa, videvši zemljotres i šta se dogodilo, uplašiše se vrlo i rekoše: ovaj zaista beše Božji sin. A behu onde i gledahu izdaleka mnoge žene koje su pratile Isusa od Galileje i služile mu. Među njima beše Marija Magdalina i Marija majka Jakovljeva i Josipova i majka Zebedejevih sinova. Isusova sahrana. A kada nasta veče, dođe bogati čovjek iz Arimateje po imenu Josif, koji je sam bio Isusov učenik. Ovaj pristupi Pilatu i zatraži Isusovo telo. Tada Pilat naredi da mu se preda. I uze Josif telo, uvi ga u čisto platno, pa ga stavi u svoj novi grob, koji je usekao u steni, i navali veliki kamen na vrata od groba i otide. A Marija Magdalina i druga Marija seđahu onde prema grobu. A sutradan, posle petka, skupiše se prvosveštenici i fariseji kod Pilata i rekoše: gospodaru, seti smo se da ona varalica još za života reče: posle tri dana vaskrsnuću. Naredi stoga da se osigura grob do trećega dana, da ne dođu njegovi učenici, ukradu ga i narodu reknu: vaskrsao je iz mrtvih, pa će posljednja prevara biti gora od prve. Reče im Pilat: evo vam straža, idite i osigurajte kako znate. A oni odoše i utvrdiše grob,
zapečativši kamen i postavivši stražu.